Kako su ruski ulagači preuzeli Sarajevsku fabriku Bosnalijek? Uspješnu bosansko-hercegovačku tvornicu lijekova preuzeli su ruski ulagači sredinom 2013. godine nakon niza sumnjivih transakcija dionicama na Sarajevskoj berzi. U kampanji preuzimanja sudjelovale su ruska farmaceutska firma Imperia Pharma, njen tajni posrednik u kupovini dionica Luksemburški offshore fond Haden i Sarajevska brokerska kuća Eurohouse. Ključnu ulogu u preuzimanju imali su šef pravnog odjela Imperija Farme Konstantin Zevlov, bivši šef Bosnalijekovog predstavništva u Moskvi Nedim Uzunović, direktor Eurohausa Zijad Blekić, uposlenik Eurohausa Edin Dizdar i berzanski trgovac iz Hrvatske Aleksander Harkač. Imperija Farma je najprije u junu 2012. godine odobrila Hadenu zajam od 22 miliona dolara za kupovinu moskovskog lanca apoteka Erka Farm. Nakon što je prešao u vlasništvo Imperija farme, RK Farm je Hadenu dao 25 miliona eura za kupovinu Bosnalijeka. Pored toga, Haden je podigao i dodatnih 7,8 miliona maraka kredita od Sarajevske podružnice Ruske Sber banke. Tako je Haden za kupovinu Bosnalijeka imao na raspolaganju ukupno 56 miliona maraka. Za posredovanje u kupovini dionica Bosnalijeka na Sarajevskoj berzi, Haden je angažovao lokalnu brokersku kuću Eurohaus. Zato im je dao 34 miliona maraka avansa. Izbor Eurohausa za posrednika bio je mudar potez kupca, jer su ljudi u ovoj brokerskoj kući imali veliki uticaj u institucijama koje regulišu tržište dionica u Bosni i Hercegovini. Direktor Eurohausa Zijad Blekić bio je i predsjednik nadzornog odbora Sarajevske berze, dok je uposlenik ove brokerske kuće Edin Dizdar bio član nadzornog odbora registra vrijednostnih papira Federacije Bosne i Hercegovine. Njihovim angažmanom je Haden kupio 29,94% udjela Bosnalijeka za 32 miliona konvertibilnih maraka. Eurohaus je prvo pronašao privremene kupce koji će kupiti dionice Bosnalijeka kako bi ih u dogovoreno vrijeme preprodavali Hadenu po unaprijed dogovorenoj cijeni. Identitet tih preprodavaca bio je nepoznat javnosti, skrivali su se iza tajnih skrbničkih računa u Bosansko-Hercegovačkim bankama. Centar za istraživačko novinarstvo je otkrio da su se iza ovih tajnih računa skrivali između ostalih i berzanski trgovac iz Osijeka Aleksander Hrkač i kćerka Zijada Blekića Azra Blekić. Ovakvo trgovanje prilikom kojeg su cijene, vrijeme i učesnici u trgovini unaprijed poznati su berzanske manipulacije koje su zabranjene zakonom, Ovi preprodavci su u dogovoreno vrijeme prodali dionice Bosnalijeka Hadenu sa minimalnom zaradom ili čak i na vlastitu štetu. To upućuje na sumnju da su razliku cijene naplatili od Hadena mimo berze u kešu, tako bi preprodavci dobili željeni iznos, a Haden spriječio rast cijene dionica Bosnalijeka. Nakon što je Imperija Farma postala vlasnik oko 30% udjela Bosnalijeka, ruski vlasnici su dali punomoć Nedimu Uzunoviću i Edinu Dizdaru da pripreme i vode Skupštinu dioničara Bosnalijeka. Izabrano je novo rukovodstvo fabrike. Konstantin Zevlov postaje predsjednik novog nadzornog odbora, Edin Dizdar je imenovan za člana odbora, a Nedim Uzunović postaje novi direktor Bosnalijeka. Nakon kupovine dionica, Eurohaus je vratio nepotrošenih 2 miliona km avansa na Hadenov račun u Luksemburgu. No Haden ovaj novac nije vratio Imperija Farmi, nego je uplatio na račun kompanije Arhing, čiji je vlasnik Sarajlija Zlatan Brkić koji živi u Rusiji. On je povezan sa direktorom Bosna Lijeka Uzunovićem jer dijeli vlasništvo nad dvijema hrvatskim firmama sa njegovim puncem Eminom Hadžiomerovićem. Nakon što je postavljen na čelo fabrike, Nedim Uzunović je ruskoj firmi Imperia Pharma isporučio lijekove vrijedne 75 miliona maraka. Bosna lijek je uspio naplatiti samo dio ove isporuke jer je Imperia Pharma umeđu vremenu otišla u stečaj, ostavši dužna Sarajevskoj fabrici lijekova 28 miliona maraka.